Na Elektrotehničkom fakultetu u Beogradu predstavljena je zadužbina Miodraga Kostića, koja će otvoriti prvi centar za istraživanje i popularizaciju nauke u Srbiji, Palatu nauke, koja će pružiti snažnu podršku srpskoj nauci i mladim naučnicima. Poklon Miodraga Kostića društvu, vredan 25 miliona evra, Palata nauke, biće smeštena u centru Beograda, na uglu ulica Kralja Milana i Kneza Miloša i prostiraće se na 5500 kvadrata. Kao jedno od najvećih pojedinačnih davanja za filantropiju u Srbiji, ovaj projekat vraća zadužbinarstvo na velika vrata. Moj otac želi da svom društvu vrati nešto u šta možda i najviše veruje, a to je znanje. Mene i moje sestre uvek učio da jedino znanje niko nikad ne može da nam uzme. Možda ovo njegov najznačajniji čin do sad, gde deo nečega u šta zaista veruje želi da vrati i svojim sugrađanima. U sklopu saradnje sa Elektrotehničkim fakultetom Univerziteta u Beogradu, u Palati nauke nalazit će se 19 istraživačkih centara, kojima će rukovoditi njihovi profesori i nastavnici. Projekat Palate nauke je jedan impozantan i ambiciozan projekat koji će omogućiti da se u jednom velelepnom zdanju, pored promocije nauke i tehnike, sprovedu visokotehnološka istraživanja, razvoj i inovacije u oblasti elektrotehnike, računarstva i softverskog inženjerstva. Elektrotehnički fakultet je kao jedna od institucija koja učestvuje u ovom projektu u svakom slučaju očekivano, rekao bi i zasluženo, podržan i prihvaćen kao partner i očekujemo da će saradnja između Elektrotehničkog fakulteta i Palate nauke biti uspešna, da će biti na obostranu korist, da će služiti na ponos i čast Srbiji i Beogradu i da će biti od koristi društvu u celini. Aktivnosti zadužbine Miodraga Kostića imaće strateški značaj za podsticanje inovacija i naučno-tehnološki razvoj Srbije. I ovom prilikom zaista želim da istaknem koliko je značajno ulagati u nauku i u obrazovanje, a posebno podržavati mlade i ohrabrivati ih da postanu deo naučnog i inovacionog ekosistema naše zemlje. Zato je uspostavljanje ove Palate nauke jedan veliki korak za našu naučnu zajednicu. Ulaganje u nauku jeste ulaganje u budućnost i svaka investicija koju uložimo u naše mlade, pametne ljude, u istraživanje, u inovacije, predstavlja u stvari korak napred i korak bliže sigurnijoj budućnosti za sve nas. I to ne samo za nas, nego i za generacije koje dolaze. I Palata nauka će biti mesto gde će nauka živeti s jedne strane punim plućima, ali gde će i građani moći da vide i da osete i da se zbliže sa naukom. Zato ovo nije samo investicija u objekte, u infrastrukturu, u tehnologiju. Ovo je investicija pre svega u naše ljude, u naše najmlađe, ali u naše istraživače, u naše talente i u naše inovatore. Pored naučno-istraživačkih aktivnosti koje će pomerati granice u oblasti elektrotehnike, računarstva i softverskog inženjerstva, unutar Palate nauke nalazit će se brojni edukativni i interaktivni eksponati i sadržaji namenjeni popularizaciji nauke najširoj javnosti, a posebno deci i mladima.